U Banjoj Luci sve prati naša Ljiljana Smiljanić. Što može učiniti Visoko sudsko i tužiteljsko vijeće, Ljiljana, i kakve su reakcije na političke optužbe da tužitelji ne rade svoj posao? Svakog trenutka očekuje se dolazak predsjednika Visokog sudskog tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine Milana Tageltije u prostorije Republičkog tužilaštva, a sastanku bi trebalo da prisustvuju i članovi Stalne komisije za nadzor efikasnosti tužilaštava. Ja moram da napomenem da je ranije i advokat Davora Dragičevića uputio apel Visokom sudskom i tužilačkom savjetu da ispitaju rad tužilaca u ovom predmetu, ali i zakonitost njihovog rada s obzirom na to da ima nekih utvrđenih nepravilnosti kao što su prikrivanje dokaza i činjenica da su neki dokazi i uništeni, što se saznalo tokom ovih 9 mjeseci koliko zapravo traju i protesti Grupe Pravda za Davida. Ono što Visoki sudski tužilački savjet može da uradi jeste da pokrene disciplinski postupak protiv postupajućih tužilaca u ovom predmetu, a inače imaju nadležnost i mogućnost i da udalje tužioca ili sudije sa radnog mjesta. Dakle, to je nešto što može da se desi u ovom slučaju, ali bi više informacije o tome trebalo da bude poznato nakon sastanka, s obzirom na to da će upravo tu da dobiju više informacija o radu oba ova tužilaštva na predmetu David Dragičević. Što se tiče reakcija samih tužilaca i ova dva tužilaštva na kritike koje su juče uputili zvaničnici Republike Srpske na njihov rad u ovom predmetu, rekli su da se ne žele oglašavati tim povodom, a podsjećam da je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao da nije zadovoljan radom tužilaštva na ovom predmetu, da ovaj slučaj treba riješiti što prije, te da ne isključuje ni mogućnost da on sam organizuje proteste građana pred zgradom Okružnog javnog tužilaštva u Banja Luci i da, kako je rekao, izbace tužioci iz kancelarija ukoliko su nezadovoljni njihovim radom. A upravo zbog te izjave oglasila se i najveća opoziciona Srpska demokratska stranka. Rekli su da upravo tom izjavom Milorad Dodik pokazuje vrhunac autokratije, zato što oni smatraju da sve tužioci i sudije ovdje na prostoru Republike Srpske, ali i čelnike MUP-a, upravo imenuje Milorad Dodik i njegova stranka Savez nezavisnih socijaldemokrata, te da on takvim izjavama želi da u javnosti se prikaže kao pravedan i da sa sebe skine odgovornost za sve propuste u ovom slučaju. Hvala sve u Banjoj Luci. Nastavlja pratiti naša Ljiljana Smiljanić.